Kako je sve manje para u republičkom, ali i u gradskom budžetu, većina škola prinuđena je da pronalazi druge izvore finansiranja. Rešavanjem imovinsko-pravnih odnosa osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj u Vranju otvorila je sebi put da nesmetano konkuriše kod donatora. Na taj način prošle godine zamenjena je kompletna fasadna stolarija i obnovljena je fasada. Ove godine smo od Ministarstva prosvete i Evropske investicione banke dobili sredstva kojima je obuhvaćena zamena, odnosno izgradnja, krova nad fiskulturnom salom, zatim opremanje učionica kao i obnova svih elektroinstalacija u školi. Svega ovoga ne bi bilo da nismo imali svesrdnu podršku i pomoć lokalne samouprave, Ministarstva prosvete i odeljenja našeg u Vranju za sport, omladinu i obrazovanje. Za ovaj projekat od Ministarstva prosvete dobili su 71.000 evra. Ostali projekti odnose se na novine u procesu nastave. U realizaciji, osim stručnih saradnika, aktivno učestvuje i kompletan nastavni kadar. Te projekte smo završili, osim projekta obrazovanja za prava dece, koji je devetogodišnji ciklus, koji nam je, osim edukacije nastavnika za prava dece u obrazovanju i edukacije vršnjačkog tima, omogućuje interkulturalnu razmenu naše dece sa decom iz Švajcarske. Mi smo prošle godine bili 20 dana sa 14 naše dece u Troginu, dečijem selu, gde su oni učili razne veštine i komunikaciju sa decom iz Švajcarske, i taj ciklus će se nastaviti još narednih 8 godina. Ove godine smo dobili, osim ovog projekta, dobili smo još dva nova projekta. Posebno bi izdvojila projekat koji je od izuzetnog značaja ne samo za našu školu, nego za čitav region. To je regionalna podrška inkluzivnom obrazovanju. Dobili smo projekat od Evropske unije i Saveta Evrope koji je vredan 9.500 eura i na taj način smo postali regionalna pilot inkluzivna škola. I treći projekat koji smo dobili ove godine jeste tutoring u Srbiji. Dobili smo ga od Balkanske inicijative. Inače, donator je američka ambasada. Inače, prošle školske godine, zahvaljujući konkursnom finansiranju, ova škola realizovala je 5 značajnih projekata, što je omogućilo obuku nastavnog kadra, nabavku moderne tehnologije i didaktičkog materijala, kao i modernizaciju literature.